Nikola Trka predstavlja radostan događaj na kojem se okupljaju značajne imena atletike i veliki broj predočana koji prate i vole ovaj sport. Inače, ova trka se smatra majkom trka na ovom prostoru, jedna od najljepših trka koji se održavaju u gradu Prijedoru. Posljednje 23 godine je u njoj učestvovalo više od 85.000 natjecatelja, prisustvovalo i gledalo više od 310.000 ljudi. S ponosom Prijedor nastavlja dalje ovu manifestaciju i nadam se da će svi u njoj lijepo učestvovati. Promoter ovogodišnje trke je izjavio novinarima da mu je drago što je danas u Prijedoru kao promoter i nada se da će sve proći u sportskom duhu. Da bude kao i uvijek u prelepom ambijentu, nadam se će vrijeme da posluži. Prijedor je poznat kao najbolje organizovana trka, je jedna od najjačih trka u ovom dijelu regiona, tako da eto, drago mi što sam po prvi put ovdje, svi su mi pričali o ovoj trci, moje kolege koji se bave ovim dugim trčanjima, da je ovo nešto, jedan spektakl neviđen, eto, na poziv organizatora došao sam da se lično uverim kao direktor Beogradskog mitinga, da ostvarim još neke kontakte sa kolegama, menadžerima iz regiona i da se zahvalim pred svega organizatorima što su me pozvali i što sam u mogućnosti da boravim u ovom delu Republike Srpske, odakle su inače i moji koreni. Tako da, eto, drago mi je što sam ponovo svoj na svome. Organizator međunarodnih uličnih trka u Prijedoru, koje se održavaju povodom 16. maja Dana grada Prijedora, je Atletski klub Prijedor. Generalni pokrovitelj je grad, a pokrovitelj Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske.